Dobro veče, poštovani gledaoci, ja sam Jelena Drača, a ovo su vesti dana. Pomoćnik američkog državnog sekretara za Evropu i Evroaziju Wes Mitchell stiže danas u Beograd. Mitchell će tokom posete potvrditi snažne veze između Srbije i Sjedinjenih Država i pozvati srpsku vladu da ubrza normalizaciju odnosa sa Kosovom, sprovede reforme neophodne za postizanje njenog cilja članstva u Evropskoj uniji i aktivno podrži regionalnu stabilnost. On će se večera sastati sa prvim potpredsjednikom vlade Srbije i ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem, potvrđeno je u Ministarstvu spoljnih poslova. Kako je najavio State Department, Mitchell će susrete sa predsjednikom Vučićem, premijerkom Brnabić i liderima opozicije imati sutra. Premijerka Srbije Ana Brnabić otvorila je danas u Jugoslovenskoj kinoteci konferenciju Kreativna Srbija, budućnost je kreativna, istakavši da je spoj digitalizacije, kreativnosti i nauke recept za brži razvoj društva i ekonomije i jedina šansa da u godinama pred nama ubrzamo privredni rast. Ona je poručila da nema dugoročno održivog dinamičnog razvoja bez kulture i da moramo ozbiljno da se posvetimo razvoju nauke i kreiranju boljih uslova za naučno-istraživački rad. Kreativne industrije u Srbiji zapošljavaju više od 100.000 ljudi, a veliki broj čine žene. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas delegaciju iz Gomeljske oblasti u Republici Belorusiji, koja boravi u višednevnoj poseti autonomnoj pokrajini Vojvodini. U razgovoru sa Vladimirom Privalovim Aleksandrovićem, zamjenikom predsjednika izvršnog komiteta Gomeljske oblasti, Mirović je naglasio da su tradicionalno prijateljski sve čvršći politički odnosi Srbije i Belorusije dobra osnova za operativniju ekonomsku saradnju. On je dodao da je Belorusija dobar partner Srbiji i Vojvodini, te da su pored jakih ekonomskih i privrednih veza vrata za saradnju otvorena na polju visokog obrazovanja kroz povezivanje univerziteta i naučno-istraživačkih institucija. Napadač koji je juče ujutro napravio masakra u firmi u Rooseveltovoj ulici, ubio kolegu i drugog teško ranio, podlegao je povredama. U ponedeljak nešto pre 11 sati NS došao je u firmu koja je doskoro radio i iz pištolja ispalio više projektila prema dvojici radnika, dok je treći radnik skočio kroz prozor. Jedan od dvojice ranjenih radnika je preminuo od zadobijenih povreda u urgentnom centru, dok su napadač i druge dve žrtve pucnjeve bili u teškom stanju. U maloj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana je prva u nizu od ukupno tri obuke za početnike u biznisu u organizaciji Regionalne razvojne agencije Srem i Odeljenja za privredu opštine Stara Pazova uz podršku Staropazovačke kancelarije za mlade. Otvaranje firmi za održavanje zelenih površina, pekare, sušare za meso ili salona za masažu samo su neke od ideja koje imaju polaznici ove dvodnevne obuke. Polaznici nakon obuke dobijaju sertifikat koji im omogućava da konkurišu za razne podsticaje države, među kojima su i start-up krediti. Pored ove, još dve obuke će biti realizovane tokom godine. U Staroj Pazovi danas je održano još jedno predavanje u zimskom periodu za poljoprivrednike. Stručnjaci poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica su akcenat stavili na prihranu i integralnu proizvodnju u savete. Ukoliko se primete žuti vrhovi na pšenici, to nije bolest, već posljedica temperaturnih oscilacija. Nikako se ne preporučuje upotreba hemijskih sredstava na pamet. Uvek se treba konsultovati sa stručnjacima i uraditi kalibraciju prskalica, napomenula je Senka Mišković. Zoran Martinović iz stručne službe Sremska Mitrovica je govorio i o finansijskim efektima, pošto je napravio paralelu između strnih žita, uljane repice, suncokreta, kukuruza i soje, uz napomenu da bi trebalo praviti bar petogodišnji plodored kako bi se postigao željeni cilj u prinosu. Pored toga, plodored je jeftina mera nege zaštite, a mnogo znači. Usled velike havarije došlo je do pojave mutne vode u Novoj Pazovi, pošto je nakon otklanjanja kvara sinoć oko 22 časa počelo ispiranje vodovodne mreže. Isprani su svi glavni cevovodi i potrebno je da građani puste vodu da iscuri nekoliko trenutaka, a ukoliko se voda nakon nekoliko sekundi ne izbistri, da se jave na dežurni telefon javnog komunalnog preduzeća vodovodi kanalizacija 022-310-330. Ekipe pomenutog preduzeća izlaze na teren po pozivu i vrše ispiranje na mestima gdje je talog eventualno ostao. Zbog radova na elektromreži sutra u Staroj Pazovi u periodu 9 do 14 časova bez struje će biti ulice Karađorđeva parna strana od Vladimira Kurbana do broja 58 i neparna strana od broja 13 do 57, Komenskova ulica od Karađorđeve do Isidore Sekulić. U Novim Banovcima u periodu od 9 do 14 časova bez struje će biti ulice
Bosanska, Svetosavska od broja 95 i 108 do kraja, Karađorđeva, Burgenova, Partizanska, Krešina, Đervinska, Banaska, Skender Kulenovića, Zemunska, Radnička, Vrtlarska, Veljka Vlakovića, Batajnička, Ljubomira Štekovića, Vojvođanska, Vinogradska, Save Šumanović, Pinkijeva. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. U organizaciji 204. vazduhoplovne brigade Vojske Srbije i 890. mešovite helikopterske eskadrile Pegazi u sportskom centru Arena u Novoj Pazovi održao se memorijalni turnir Naši heroji, u kojem je učestvovalo šest ekipa, među kojima su između ostalog i predstavnici opština Stara Pazova i Inđije sastavljenih od zaposlenih u opštinskim upravama i javnim preduzećima. Turnir je organizovan u znak sećanja na poginule u pomenutoj brigadi eskadrili, a pobedu je odnela ekipa iz opštine Inđija. Vreme sutra suvo, umereno do potpuno oblačno. Jutarnja 9, maksimalna dnevna 12 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.